Dobro veče, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Miloradu Dodiku pročitana optužnica pred sudom BiH. Odbrana zatražila izuzeće sudinice Sene Uzunović. Komemorativnom sjednicom obilježen dan sjećanja na sve ubijene i ranjene građane Sarajeva tokom opsade. Obilježena i 30. godišnjica Markal. Američki državni sekretar Antony Blinken na novoj je bliskoistočnoj turneji. Palestinci se nadaju da će ova posjeta dovesti do primirja. Dok izvještavaju o neisplaćenoj plati radnika drugih preduzeća iz gradova širom zemlje, uposlenici BHRT-a svaki mjesec strahuju hoće li dobiti platu. U sudu Bosne i Hercegovine pročitana je optužnica protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika u procesu koji se protiv njega vodi zbog nepoštivanja odluka visokog predstavnika u BiH Kristijana Šmita. Predmet je prebačen sudinici Seni Uzunović, a odbrana je tražila njeno izuzeće. Optuženi Milorad Dodik je pristupio. Konstatujem da su ispunjene zakonske pretpostavke za održavanje glavnog pretresa. Sutkinja je pojasnila da je odbijen zahtjev za izuzeće sudija koje je ranije odbrana tražila. Za dalje postupanje u ovom predmetu, kao sudija pojedinac, određena sam ja, sudija Sena Uzunović. Potom je sutkinja pojasnila zašto je u sudnici ona, a ne rani sudija, u ovom slučaju Mirsad Strika, dok je optuženi Milorad Dodik uzvikivao pitanje upućeno sutkinji ko je ona. Sudija Strika Mirsad, i upravo dajem objašnjenje optuženom ko sam ja. Sudija Strika Mirsad je u maju ove godine ide u penziju. U međuvremenu će koristiti godišnje odmore iz prošle i tekuće godine, tako da je iz tih razloga sudija Strika Mirsad zatražio presignaciju predmeta na drugog sudiju, da ne bi došlo do odugovlačenja ovog krivičnog postupka. Odbrana je tražila izuzeće sutkinje Uzunović, navodeći kao razlog to što nisu ranije upoznati sa činjenicom zamjene sudija. Upravo to je za optuženog bio i najveći problem. Ovo suđenje i ovaj proces je zakazao jedan sudija, gospodin Strika. Onda se pojavila sudija žena koja, evo nisam ni upamtio ime, vjerujte, koja je nastavila da to slomi preko koljena bez obzira na sve nelogičnosti. Znači, nemoguće je da se provodi proces, a da to zakaže jedan sudija da ga vodi drugi, a da mi nismo obavješteni o tome kao ja kao navodno optuženi, moji branioci, ništa, niko nije o tome obaviješten. Glavni pretres održan je samo u slučaju Milorada Dodika, jer je ranije sudija Mirsad Strika razdvojio krivični postupak u slučaju Miloša Lukića i Milorada Dodika. Zbog toga je odbrana insistirala na novoj napisanoj optužnici bez Miloša Lukića, jer se u onoj potvrđenoj spominje i Lukić. Tužioci su smatrali da nema potrebe za tim, a odbrana je imala zamjerke na to. Jer je optužnica jedinstven akt i sastoji se iz tri dijela. U prvom dijelu optužnice, koji ima 12 redova, su obojica optuženih i apsolutno nije bilo uslova da se taj dio ne adaptira ovoj odluci o razdvajanju krivičnog postupka. Bez obzira na sve primjedbe odbrane, optužnica je pročitana u sudnici. Optužnica Dodika tereti za nepoštivanje odluka visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita. Milorad Dodik kao službena osoba institucije Republike Srpske u svojstvu predsjednika Republike Srpske donio ukaz o proglašenju zakona o izmjeni zakona o objavljivanju zakona i drugih propisa Republike Srpske na način da isti svojeručno potpisao koji zakon je usvojila Narodna skupština Republike Srpske na sjednici održanoj 21.6.2023. godine i na taj način ne primjenjujući, ne provodioći odluke visokog predstavnika Kristijana Šmita. Koncept odbrane Milorada Dodika svodi se na dokazivanje suvereniteta Bosni i Hercegovine, izjavio je advokat Bubić. Najavljeno je i saslušanje svjedoka, a odbrana će se zasnivati na tome da visoki predstavnik nije legalno izabran te da nije ovlašten da donosi zakone. Imamo nekoliko vrlo ozbiljnih. Jedan je, između ostalih, da je povrijeđeno načelo legaliteta. To je temeljno načelo krivičnog prava.
Zbog nepoštivanja institucije suda Bosne i Hercegovine te konstantnog bučnog uzvikivanja sutkinja je naredila da se spusti paravan iza kojeg je sjedila publika. Simpatizeri Milorada Dodika i pristalice koje su bile u sudnici tada su napustile sudnicu, a ispred suda Bosne i Hercegovine zabilježeno je nepoštivanje ove institucije kroz pogrdne psovke te je najavljeni prekršajni nalog za pojedine članove SNSD-a. I ovo je prvi put u historiji suda Bosne i Hercegovine da se na ovakav način ne poštuje institucija. 30. je godišnjica masakra na Sarajevskoj pijaci Markale. Na današnji dan 1994. godine u eksploziji minobacačke granate ispaljene s položaja Vojske Republike Srpske ubijeno je 68 osoba, 142 su ranjene. Ovaj dan obilježava se i kao dan sjećanja na sve ubijene i ranjene građane Sarajeva u ratu od 1992. do 1995. godine. Slike stradanja i zvukovi detonacije nikada neće izblijedjeti, priča nam Vahida, jedna od mnogih koja je svjedočila ovim prizorima. Tog kobnog februara na pijaci Markale prodavala je s mužem robu. Kada je pala granata, prijatelj njenog muža je poginuo, a onda je zavladao strah i beznađe. Kad sam ja pošla bježat, meni je muž patu, gdje ćeš, ne znam, gdje ćeš, to je strah i stres bio. Kad mi je pošao da vodi po pijaci, kad sam vidjela sve, toliko krv i tolikog naroda pobijenog i ranjenog, dosta mi je bio. Kad god pričam, sve mi teže i teže, svaka godina gora i gora. Dok ne umrem, neće te slike izići iz očiju. Teško. Pijaca Markale za mnoge je simbol stradanja civila Sarajeva. Počast nevino ubijenim odala je i Bahra Hodžić. Tokom rata u Sarajevu su joj ubijeni 14-godišnji sin i suprug. U ratu sam dva puta ranjavana. Osjećam se kao da je juče bilo haos i rat u meni, u mojim mislima i u glavi se osjećaju pucnjevi i stresovi i detonacije od granata. Intoniranjem himne, polaganjem cvijeća, molitvom i minutom šutnje odata je počast žrtvama i solidarnost sa porodicama žrtava. Na pijaci Markale okupili su se brojni građani, porodice žrtava, udruženja, članovi predsjedništva i druge delegacije. Građani našeg glavnog grada Sarajeva, kao i cijele Bosne i Hercegovine, bili su izloženi brutalnoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu i neviđenom teroriziranju i ubijanju. To su presudili i sudovi Ujedinjenih nacija. Održana je i zajednička komemorativna sjednica Skupštine kantona Sarajevo, Gradskog vijeća Sarajevo i općinskih vijeća općina sa područja kantona Sarajevo u Narodnom pozorištu. Podsjetimo, pred Haškim tribunalom za zločine počinjene u Sarajevu, koji obuhvataju i granatiranje Markala na doživotnu zatvorsku kaznu, osuđen je Stanislav Galić, komandant Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske. Dragomira Miloševića Haški tribunal osudio je na 29 godina zatvora zbog terora nad civilima u Sarajevu. Državni sekretar SAD-a Antony Blinken danas je stigao u Saudijsku Arabiju. Ovo je Blinkenova peta posjeta Bliskom istoku od početka rata Izraela i Hamasa. Nakon Saudijske Arabije posjetit će Egipat, Katar, Izrael i Palestinu. Palestinci se nadaju da će ova posjeta državnog sekretara dovesti do primirja u vrijeme kada Izrael prijeti novim napadima. Osim njega u posjeti Izraelu je i francuski ministar vanjskih poslova Stefan Sejourne. Netanyahu je danas posjetio trupe u centralnom Izraelu te poručio da Izrael neće stati dok ne poraze Hamas. Netanyahu je dodao i da je više od polovine Hamasovih trupa ubijeno ili ranjeno te da su porazili 18 od 24 bataljona. Iz UN-a javljaju da je od početka rata više od 100.000 ljudi u Gazi ubijeno, ranjeno i nestalo. Potrebna nam je apsolutna pobjeda koja će garantovati izraelsku sigurnost. To je jedini način da osiguramo mirovni sporazum. Kompletna pobjeda će dovesti do uklanjanja osovina zla, Irana, Hezbollaha, Huta i naravno Hamasa. Mi inzistiramo na ovome što smo rekli jučer u Jordanu. Ne može i ne smije biti prisilnog razmještanja Palestinaca ni u Gazi ni na zapadnoj obali. Budućnost Gaze ne može biti razdvojena od budućnosti zapadne obale. Ponavljam, Gaza je palestinska zemlja.
U organizaciji Udruženja BH novinari danas su u Sarajevu, Banja Luci, Zenici i Tuzli održana okupljanja novinara koji su paljenjem svijeća odali poštovanje kolegama novinarima ubijenima u Gazi. Udruženje BH novinari se tako pridružilo aktivnostima Međunarodne federacije novinara, Nacionalnog sindikata novinara Velike Britanije i Sindikata novinara Palestine u kampanji zaštite svih novinara i medija koji izvještavaju iz pojasa Gaze. Prema podacima koje je objavila Međunarodna federacija novinara, u posljednja 4 mjeseca ubijeno je najmanje 99 novinara koji izvještavaju iz pojasa Gaze, najviše palestinskih novinara, 4 Izraelaca te 3 libanonska novinara. Ove upaljene svijeće najmanje što novinari diljem svijeta mogu učiniti kako bi podsjetili na strahote rata u svijetu o kojima novinari i snimatelji svakodnevno izvještavaju. Izgubili su život u želji, u namjeri, izvršavajući svoj profesionalni zadatak da svijetu prenesu istinu šta se zapravo tamo događa. Mnogi su poginuli prilikom snimanja, neki u skloništama, neki sa porodicama. Svjedoci smo da su stradali čitave porodice pojedinih kolega. Zašto se to događa? U ratu, nažalost, niko nije zaštićen. Iz Bosne i Hercegovine upravo danas šaljemo poruku da je zločin nad novinarima nedopustiv. Novinarstvo je javno dobro i novinari moraju imati minimum sigurnosnih uvjeta bez obzira da li izvještavaju iz centra Sarajeva danas ili iz ratnog područja pojasa Gaze. Kako je to izvještavati iz ratnog područja najbolje znaju oni koji su bili na prvim linijama. Ja kao kamerman i kolege, novinari, mi smo radili svoj zadatak i smatram da smo ga odradili kako treba u tom proteklom ratnom periodu. Tijekom rata u Bosni i Hercegovini je svoje živote dalo 80 novinara. Dali su živote sve kako bi cijelom svijetu poslali poruke da se takve strahote više nikada i nikome ne dogode. Međutim, rat u Bosni i Hercegovini očito nikome nije bio opomena, pa i danas gledamo stradanja diljem svijeta. Novinari diljem Bosne i Hercegovine danas su se okupili kako bi odali poštovanje svojim stradalim kolegama u Gazi i onima koji izvještavaju dali punu podršku. Apelujemo na sve međunarodne aktere, institucije, ličnosti, da podignu svoj glas, povećaju zaštitu za naše kolege, da mogu da izvještavaju iz pojasa Gaze. Najvažnija poruka današnjih okupljanja novinara je da se što prije zaustave ratovi, a iznad svega zaustavi stradanje svih civila. A novinari će i dalje biti ti koji će cijeli svijet upozoravati da je za ubijene živote ljudi netko kriv. Opet će u miru izlagati svoju sigurnost i javno tražiti odgovornost onih koji su zla činili. Stotine ljudi su se okupile ispred apelacionog suda u Beogradu zbog odluke da se oslobode optuženi za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije. Slavko Ćuruvija je ubijen na ulazu u svoj stan u Beogradu 1999. godine. Predstavnici medijskih udruženja i civilnog sektora izrazili su nezadovoljstvo zbog odluke. Predsjednica vlade Ana Brnabić i ministrica pravde Maja Popović su također izjavile da su očekivale osuđujuću presudu. Apelacioni sud u Beogradu je prošle sedmice optužene za ubistvo oslobodio krivice. Interesujem tako što je tužno da ubijen je čovjek posle 25 godina bude oslobođen ubice, to je strašno. Živimo u zemlji gdje ljudski život ništa ne znači. Davno je položaj novinara u Srbiji loš i ovo je kao nekakva, nažalost, ružna kruna na sve ono što nam se dešavalo i što nam se dešava u aktualnom trenutku. Ovo je poruka države da novinari nisu zaštićeni. A ono što mogu i ostali građani da shvate, a to je da ni oni sami nisu zaštićeni ako novinari nisu zaštićeni. 25 godina nakon ubistva Slavka Ćuruvije ova država je pokazala ne samo da s jedne strane nemoć, s druge strane da i dalje zarobljena od nekih ljudi koji su iznad te iste države. Na današnji dan prije 10 godina širom Bosne i Hercegovine krenuli su protesti obespravljenih radnika. Tada su radnici nekadašnjih giganata Konjuha, Polihema i Dite uz podršku drugih građana Tuzle organizovali proteste ispred vlade Tuzlanskog kantona, zahtijevajući sastanak sa tadašnjim premijerom kantona.
nakon što je vlada pojasnila da rješavanje problema radnika ovih preduzeća nije u njihovoj nadležnosti, uslijedio je radnički bunt. Val socijalnih protesta tada je zahvatio sve veće gradove u BiH. Protesti zbog narušenih radničkih prava godinama su u Bosni i Hercegovini svakodnevnica. Borba za zarađenu platu, uvezivanje radnog staža, zdravstveno osiguranje samo su dio onoga što karakteriše te proteste. Ovo je priča o uposlenicima BHRT-a, onima koji godinama izvještavaju o teškom položaju drugih, dok i sami čekaju dostojanstven rad svakodnevno ispraćajući kvalitetne kadrove. Dok izvještavaju o neisplaćenoj plaći radnika drugih preduzeća iz gradova širom zemlje, uposlenici BHRT-a svaki mjesec strahuju hoće li sami dobiti svoju, onu koja ne može pokriti ni osnovne životne troškove. Hoće li moći platiti ratu kredita, dadžbine, osigurati porodici hranu. To je jedna paradoksalna situacija i zapravo kada stupite u kontakt sa tim ljudima koji traže svoje prava, pa im onda i objasnite da ste zapravo u sličnoj situaciji i oni se zapitaju zašto i mi zapravo nismo aktivniji. Zaista mi je čast da oni kada imaju problem zovu nas sa javnog servisa Bosne i Hercegovine, ali ipak nekako u javnosti stiče se taj utisak kao da mi baš i nismo radnici, kao da mi nemamo svoje radno vrijeme. Enes Muratović je cijeli radni vijek proveo na BHRT-u, za nekoliko godina stiče pravo na penzionisanje, a bolje dane nije dočekao. Čitav radni vijek sam proveo u informativnom programu koji je produkcijski najzahtjevniji. I sad par godina do penzije sramota je me reći kolika su moje ukupna primanja, a vjerujem da kolege imaju još i manja. Svake godine situacija je sve teža i teža što se tiče rada, opreme i generalne situacije u BHRT-u. Naravno, građani su ti gledaoci koji ne smiju da vide tu našu situaciju lošu, jer je finalni proizvod naše ogledalo. Pratili smo naravno i veliki broj protesta na kojima smo bili na prvoj liniji, da drugima budimo kada njima bilo najteže. Dok godinama izvještavaju o uposlenicima firme u kojima nije uvezan radni staž, radnici BHRT-a već 9 godina nemaju uplaćene doprinose. Dok prenose glas onih koji traže povećanje toplog obroka jer iznos od 12 konvertibilnih maraka ne može pokriti troškove ishrane, radnici BHRT-a dobijaju najniži 7 maraka. Da bude još apsurdnije, i taj minimalni iznos i dalje čekaju jer novca nema. Mi na neki način doprinosimo i pomažemo dakle radnicima u njihovoj borbi da oni recimo traže povećanje plata, a već u tom trenutku su njihove plate veće od moje, a od mojih kolega iz tehnike da i ne govorim. Radnici BHRT-a su među prvim na svim protestima obespravljenih radnika, radeći sa zastarjelom opremom koju nadoknađuju nerijetko vlastitim angažmanom. Stoga ne čudi ni činjenica da odlaze kvalitetni kadrovi, a sve kao posljedica dugogodišnje agonije. Nijedan radnički protest ne bi uspio bez vas novinara. Dakle, ni radnici hotela Tuzla koji su nakon 12-godišnje borbe konačno ostvarili svoja prava i konačno nakon 12 godina faktički dobili one svoje davno zarađene plate. Dakle, ne bi ni oni uspjeli u tome da nije bilo vas, novinara. Dok izvještavaju sa protesta na kojima uposlenici traže isplatu socijalne pomoći, većini radnika BHRT-a ni zarađena plaća ne dostiže iznos te socijale. Javnosti prenose zahtjeve drugih za isplatu regresa, a sami ne znaju ni šta je regres. Meni je žao što vi imate, recimo vi kao novinari u BHRT-u, imate daleko najniže plate, najniži topli obrok. Dakle, ja sam za to spreman, dakle, sindikat solidarnosti apsolutno podržava radnike BHRT-a i ako treba, doći ćemo i u Sarajevo sa vama zajedno protestovati. Silaze 320 metara pod zemlju, među prvim su ušli u crvenu zonu COVID bolnice, odlaze u poplavljena područja, lokacije klizišta, nerijetko rizikujući i vlastito zdravlje, isključivo s ciljem prenošenja objektivnih informacija javnosti, što i jeste uloga javnog servisa svake države. Radnici BHRT-a samo žele da budu plaćeni za dostojanstven rad.
Glavni pretres u predmetu bivšem direktoru Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislavu Zeljkoviću i još četvorici optuženih za zloupotrebu položaja u slučaju poznatom kao korona ugovori odložen je za petak. Na današnjem ročištu nije bio prisutan jedan od vještaka koji je trebao obrazložiti da zbog zdravstvenog stanja drugooptuženog Slavka Bojića ročišta ne mogu trajati duže od 3 sata dnevno. Uz Zeljkovića i Bojića optužnicom je obuhvaćen i Dragan Dubravac, direktor firme Promeding, Sani Crljić, vlasnik Sinex laboratorije i Saša Marković, direktor turističke agencije Travel for Fun. Optuženi su da su u postupcima javnih nabavki za vrijeme pandemije oštetili entitetski budžet za 1,3 miliona maraka. Policijski službenici MUP-a Republike Srpske uprave za organizovani i teški kriminal pod nadzorom postupajućeg tužioca izvršili su pretres objekata i vozila te priveli osumnjičene osobe na više lokacija u Banja Luci, Zvorniku i Istočnom Sarajevu. Ove aktivnosti provedene su u okviru predmeta sa dokazima iz Sky i Anom aplikacija, a odnose se na osobe osumnjičene za organizovani prekogranični kriminal u vezi sa krijumčarenjem veće količine opojnih droga. Srbija je danas zatražila vanrednu sjednicu Vijeća sigurnosti UN-a zbog situacije na Kosovu. Istovremeno na Kosovu su se sastali njemački ministar odbrane i kosovska predsjednica. Njemački ministar odbrane Boris Pistorius poručio je da je zahtjev kosovskih predstavnika deeskalacija situacije i nastavak dijaloga Kosova i Srbije. Njemački ministar sutra stiže u posjetu našoj zemlji. Odluka o povećanju vojnih trupa Njemačke jasan je odraz podrške našem narodu, ali istovremeno i našim zajedničkim naporima za mir, stabilnost i dugoročnu sigurnost u našoj regiji. Kada je riječ o odnosu Srbije i Kosova, zahtjev dana je deeskalacija. Savezni kancelar je istakao da je budućnost Zapadnog Balkana u Evropi, ali to predviđa dijalog i niko ne smije i ne može imati interes da dalje ugrožava situaciju. Stoga, uzimajući u obzir trenutne tenzije sa Srbijom i srpskom manjinom na Kosovu, upućujemo jasan poziv na zrelost i oprez. Kralju Charlesu ustanovljen je oblik raka, objavila je Buckinghamska palata, kako prenosi BBC. Uprkos savjetima ljekara da u toku liječenja obustavi svoje aktivnosti, on će ipak nastaviti sa sedmičnim posjetama premijeru Velike Britanije. Kralj Charles je odlučio objaviti svoju dijagnozu kako bi pomogao u širenju svijesti javnosti o raku. Kralj je nakon objavljivanja dijagnoze dobio poruke podrške političara, bivših i sadašnjih visokih zvaničnika, sportista, glumaca itd. Predstavnici vlade Zeničko-Dobojskog kantona i sindikata policije Ministarstva unutrašnjih poslova postigli su danas dogovor o povećanju osnovice plate za policijske službenike uprave policije i državne službenike i namještenike MUP-a sa 379,50 na 415 km, te povećanju naknade za minuli rad sa 0,5 na 0,6% za svaku godinu radnog staža počevši od 1. januara 2024. godine. Sindikat nije imao nerealnih želja, sagledavši opću situaciju, kao što sam već naglasio, evo došli smo do nekoga zajedničkog rješenja, tako da mislim da i u nastavku saradnje sa ovom vladom Zeljkovog kantona, pa gledavši ujedno i materijalnu opremljenost policije, da idemo u dobrom smjeru i da je ovo jako jedna dobra saradnja. Ovo povećanje je sasvim logično iz razloga što su povećane cijene troškova života. Iz tog razloga mi pratimo da materijalni status naših uposlenika bude na tom nivou i nadam se da će evo znati cijeniti ovo povećanje u smislu pružanja što kvalitetnijih usluga našim građanima. Velika materijalna šteta nastala je u požaru koji je sinoć izbio na deponiji Uborak u Mostaru. Brzom intervencijom vatrogasaca spriječeno je širenje požara i vatra je ugašena. Prema informacijama iz Ministarstva unutrašnjih poslova izgorjela su 2 teretna vozila jedne privatne kompanije kao i veća količina plastične folije. Iz uprave deponije napominju da je šteta mogla biti i veća, da je zahvatila i ostale mašine u blizini. Policija je danas na ovoj lokaciji izvršila uviđaj, pa će više informacija biti poznato naknadno. Podsjećamo, požar na deponiji Uborak zabilježen je i u julu prošle godine. Imamo dokaze da požar nije nastao sam, to jest nije bilo samo zapaljenje. Velika je šteta načinjena,
manje više u materijalnom smislu. Mislim da je bitnija šteta koja je nastala jednim pozitivnim procesima koji su trebali da budu nastavljeni na deponiji. Mi smo htjeli da to saniramo, da to okvirimo u jednu cjelinu postavljanjem kvalitetne hidroizolacione podloge na taj prostor zaštite potoka Sušca koji tuda prolazi. Kako rekao smo, požar je to uveliko unazadio. Direktor Međunarodnog festivala Sarajevska zima Ibrahim Spahić objavio je u Olimpijskom muzeju Sarajevo internacionalni konkurs 40+ svijet i umjetnost 2064. Konkurs je u oblasti poezije, arhitekture, vizualne umjetnosti, muzike i fotografije. Slaveći 40. godišnjicu od 14. zimskih olimpijskih igara, konkurs se odnosi na budućnost i kakvo Sarajevo želimo vidjeti za 40 godina. Otvorenje ovogodišnjeg Međunarodnog festivala Sarajevska zima bit će upriličeno 7. februara, a traje sve do 21. marta tekuće godine. Održava se pod sloganom Kulturna olimpijada 2024, kreativno, alternativno, fantastično, a predviđeni su brojni sadržaji. Radovi su, dakle, odnose na osjećaj koji se zove 40+. Svijet i umjetnost 2064. godine. Ljudi na ovom konkursu mogu zapravo da imaju tu mogućnost i tu slobodu da se kreativno izraze na određenu temu. Sada slavimo 40. godišnjicu od 14. zimskih olimpijskih igara, pa i tu imamo jednu četvorku, a gledamo u budućnost, dakle, šta bi to i kako bi to Sarajevo moglo i kako Sarajevo želimo da vidimo za 40 godina. Danas je u Sarajevu preminuo Enes Duraković, jedan od najznačajnijih historičara bošnjačke i bosansko-hercegovačke književnosti. Do odlaska u penziju 2012. godine bio je redovni profesor na odsjeku za književnost naroda Bosne i Hercegovine Filozofskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Knjige Enesa Durakovića, kao i brojni članci, rezultat su pomnog analitičkog izučavanja pjesničkih opusa Maka Dizdara i Skendera Kulenovića, po nekim mišljenjima najznačajnijih autora bošnjačke i bosansko-hercegovačke književnosti. Poštovani gledaoci, toliko za večeras. Želimo vam ugodnu i laku noć.